Znači, ukupno je 3 miliona 150 hiljada. Od toga 3 miliona finansira Komesarijat Republike Srbije, to je Komesarijat za izbjeglice i migracije, i 150 hiljada dinara opštinska uprava Pirot. Od 24 zahtjeva dobili su njih 13, a rukovodili smo se time da dobiju oni ljudi koji do sada po prvi put dobiju, znači koji nikada nikakve donacije do sada nisu dobili. Iznos sredstava? 3 miliona 150 hiljada. Po jednom ugovoru? Ne, po jednom sve su različite iznosi. Zavisi od specifikacije građevinskog materijala, potrebe za adaptaciju kuće do gradnje. I kreću se od do? Kreću se od 150 hiljada do 440.